ovo refrena novog singla Tihe Orlića kojim Thompsonov producent nakon čak 9 godina najavljuje svoj drugi samostalni album. Možda će više ličiti na jako neki moderni pop, tipa ne znam ono, možda moderni rock set, kako bi ja to sad to nazvao, tako mi to sad zazvuči. Mislim da će ovo biti jedan od najboljih albuma možda 2014. Bez lažne skromnosti to mogu reći, zato što sam siguran ono što radim, a i davno ovako se nešto niču. U Tihinoj autobiografskoj baladi Neraskidivo, za koju je prošli tjedan snimljeni video spot, gostuje i zvijezda serijala Zora Dubrovačka Dragan Despot, koji je izveo recital iz pjesme Molitva za moju voljenu pjesnika Damira Marasa. U životu sam inače više se družio sa glazbenicima nego sa ljudima iz svoje branše i negdje duboko u sebi sam već ugradio taj neki rokerski duh preko kojeg sam mogao i prepoznati Tihu Orlića na koncertima Marka Perkovića. Dakle, to je nešto što jednostavno nisam mogao odbiti. Podsjetimo se, šira javnost Tihu je upoznala prije 13 godina kada je na melodijama Mostara izveo veliki hit Daleko i osvojio drugu nagradu publike. Dosta je već prošlo vremena toga, čak 2000. to je bilo, vjerovali ili ne. A godinu dana poslije bio stari se smo osvojili Grand Prix, Marko i ja zajedno. Tako da se to je bio neki odličan start. Stari se! Iako su mu glazbeni znalci tada predviđali veliku solo karijeru, Tiho se u potpunosti okrenuo radu na Thompsonovoj glazbenoj priči. Nisam bio dovoljno gladan hraniti svoj ego na takav način. Htio sam se razvijati kao glazbenik i u drugim smjerovima. Tip poput njega jednostavno je Bogom dan za glazbenika poput mene. I to se jednostavno, ta sinergija se stvorila i meni su bile odriješene ruke tu. 100% da radim šta hoću. A radi ja sam ono što najbolje znam. Ostani, nemoj ići, ostani. Za Marka ga veže snažno 19-godišnje prijateljstvo. Zaviše se s njim družio, jednostavno sa svojom materom, kao se kaže. Jednostavno to, mi ne razmišljamo o tome na način kako smo veliki prijatelji ili ne znam šta. Jednostavno to, živiš zajedno, jel? I putuješ zajedno, radiš zajedno. Stalno se zajedno, jel? Šta reći, i njegov život i moj život su sprepleteni, tako će za uvijek postati. Nakon što je s Thompsonom godinama nastupao po rasprodanim stadionima, arenama i dvoranama, sazrio je, kaže, za solo početak. Najslađa stvar u svačem životu je početak. Kako u ljubavi, tako u glazbi ili u nekom poslu, svaki početak je sladak. Tako da ja to tako shvaćam. Meni je ovo slatko sada sve. 37-godišnji Splićanin jedan je od rijetkih glazbeno obrazovanih na domaćoj glazbenoj sceni. Praktički sam rođen u glazbenoj školi. Josip Hace, živjeli smo u 4. katu glazbene škole. Par godina poslije sam se samo spustio niže par katova i tu upisao glazbenu školu, završio za violinu. Većinu zarađenog novca uložio u skupljanje glazbenih iskustava po studijima u Americi, Njemačkoj i Finskoj. Danas je možda malo ljudi koji su kompletni glazbenici i šta ja znam, koji se razumeju u produkciju, u sviranje, u pjevanje. Zato mislim da je ono prednosti pred ostalima. Opasno je ljubiti. Možeš se zaljubiti. Vjerujem da mnoge gledateljice zanima kakav je ljubavni status ovog samozatajnog glazbenika. Odgovor je slobodan. Privlače me žene koje su odane. Ne bih rekao ni one standardne šeme, lijepa, humoristična, poštena, odane. Ja jedino što ne mogu podnijeti u životu, ne mogu podnijeti izdaju. Svaka ljubav prođe.